Hiljadu je razlog. Meni je teško naći razlog zbog čega ne izaći na ulicu i ne reći svoje nezadovoljstvo. Blokada medija, gušenje pojedinih televizijskih stanica, apsolutno nejednak pristup vlade, pučkih institucija prema medijima je jedan ozbiljan problem. I to je blokada medija, blokada je svako, hiljadu je razloga, to sam rekao. Dakle, blokada medija, da budem najkoncizniji, blokada medija je uvod u sve blokade na ovom svijetu. Kada vam blokiraju medije, to znači da sutra vas mogu zatvoriti u parlament i to nema ko da prenese i da se čuje vaš glas. Nema ko da se čuje kritički stav određenih političkih aktera, određenih građana, određenih nezadovoljnih slojeva. Dakle, mi želimo da jasno kažemo da je blokada medija uvod u sve druge blokade, a danas se dešava i blokada Banja Luke, dešava se blokada parlamenta, to je skupštine grada Banja Luka, i sve su to razlozi koje želimo da sublimiramo u jedan koji se zove blokada, zastoj, koji zove gušenje medija, gušenje parlamentarnog života, demokratskog života, kočenje Banja Luke. I naravno da tu imate jedan značajan kontekst evo gospodina Vukanovića koji određene procese sagledava kao poslanik sa republičkog nivoa. Imate mene kao gradonačelnika Banja Luke koji to sagledava iz perspektive Banja Lučana. A imate sve nas koji smo saborci i prijatelji i želimo da pokažemo prije svega jedno jedinstvo koje je među nama s jedne strane, a prije svega nasušna potreba je jedinstvo svih nezadovoljnih građana. Ono što ovdje važno reći jeste da mi o tome razgovaramo, da ćemo u ponedjeljak, to jeste nedjelju na ponedjeljak, imati zvanični sastanak naših stranaka, gdje ćemo apsolutno sve određene finese, zahtjeve, detalje, potencijalne zahtjeve za samo jedno veliko nezadovoljstvo koje ćemo izjeti na protestima u Banja Luci, evidentno. To je Banja Luka, dakle, sve sublimirati, poslati apsolutno jednu zajedničku poruku. I evo, znači sve informacije ćete imati u nedjelju na ponedjeljak, potrebno je vrijeme jer se radi o velikim organizacijama. Ono što je pozitivno je da se radi o mnogo nas koji u tom učestvujemo, od narodnog poslanika Vukanovića, naše Jelene Trivić, gospodina Šarovića, Borenovića, drugih političkih organizacija koji su tu sa nama, DNS, SPS koji isto u kontaktu smo podržava ove stvari o kojima pričamo. Dakle, to će biti jedan širi front i do sad jedno veliko jedinstvo svih onih koji su protiv ovih stvari koji su dešavaju, mogu reći, posljednjih nekoliko mjeseci. Smatramo da je početak oktobra idealno vrijeme za to. I još jednu stvar da vam budem potpuno otvoren. Mi znamo, jer mi smo dovoljno informisani, to je gnusno, to nije prihvatljivo. 1. oktobra se gasi BN sa Kozare, a to znači da danas građani tog dana, 1. oktobra, 2. oktobra, pa svakog narednog oktobra i svaki naredni mjesec, neće moći da gledaju BN kanal, ja to otvoreno kažem, koji žive u Banja Luci, u seoskim prigradskim mjestima, koji nemaju kablovsku, neće moći da gledaju u Gradišci, u Prijedoru i drugim, evo, da kažem, mjestima oko Kozare. Dakle, to je ogroman udarac na slobodu medija. I zato biramo taj termin potencijalno o kome govorimo. Znači, odmah iza 1. oktobra to bude 2. oktobar, a napominjem same detalje, sve, evo, u narednim danima, ali o tom se ne samo priča, na tom će se djelovati, to će zasigurno biti. Idemo u tom pravcu i evo, komunikacija među nama intenzivna, a prvi sastanak se očekuje, treba nam nekoliko dana da sa svih krajeva Republike Srpske sjednemo i kažemo, idemo svi zajedno i pokažemo šta ljudi misle o republičkoj vlasti, šta ljudi misle o skupštinskoj većini u gradu Banja Luci i o svemu ono što se dešava.